Bavljenje poljoprivredom i strateško ulaganje u sektor agrara moraju postati, a verujem i postaju, sve isplativije investicija i u prilog toj tvrdnji ide i činjenica da su neke od najvećih kompanija u regionu preorijentisali svoju proizvodnju na poljoprivredu. Uveren sam da je snažno opredeljenje države Srbije da sistemskim i budžetskim merama dodatno afirmiše potencijale i razvoj sektora poljoprivrede i čitave agroindustrije. Ne samo zbog činjenice da ovi sektori učestvuju sa preko 20% u ukupnom bruto društvenom proizvodu, već i zbog činjenice da je poljoprivreda značajan razvojni resurs koji najbrže daje efekte, da može da apsorbuje velike tehnološke viškove i time značajno doprinese smanjivanju nivoa nezaposlenosti i socijalnih tenzija u našem društvu. Međutim, za značajno ulaganje u agraru potrebna su i mnogo veća i izdašnija sredstva, kao i dugoročnije plasirana i povoljnija finansijska sredstva. Taj napor ne može da iznese niti izdrži samo agrarni budžet Republike Srbije i zato nam je potrebna saradnja i sinergija napora i drugih, kako, na primjer, poslovnih banaka, investicionog razvojnog fonda, tako i stranih donatora i finansijskih institucija.